Prilikom posete šuma u okolini Boljevca i Rtnja koje su pogođene nepogodama krajem prošle godine, ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković rekla je da će vlada Srbije pomoći u saniranju štete procenjene na 486 miliona dinara. Mi smo odmah nakon nastalih šteta pripremili akcioni plan i po osnovu tog akcionog plana ćemo nastupati u narednom periodu i u narednim godinama. Želimo da saniramo štete, želimo da ovaj sektor unapredimo, da unapredimo mere očuvanja šuma i da prosto postignemo ciljeve koje smo zacrtali strategijom. I mogu da najavim da će ministarstvo sufinansirati, učestvovati dakle i u sanaciji i obnavljanju, odnosno pošumljavanju terena koji budu raščišćeni u narednim periodima, u narednim godinama i da ćemo to činiti kako u državnim, tako i u privatnim šumama. Područje istočne Srbije krajem prošle godine zadesio je, kažu meteorolozi, ledolom koji se događa jednom u stotinu godina i koji je izazvao pucanje grana i stabala. Za nanetu štetu, osim novca, treba mnogo truda i rada. Ukupan fond za ovu godinu je oko 480 miliona dinara. On se odnosi kako na ove šume, tako i na ostale šume u Srbiji, ali značajan deo sredstava će se realizovati kroz radove na sanaciju ovih šuma, pre svega sufinansiranje izgradnje putne infrastrukture koja je preduslov da bi se preduzele mere na sanaciji. Kad dođe jeseni period, pristupit će se i direktnim merama, znači sadnji. Za sanaciju tih šteta potrebno je prvo napraviti puteve, ukloniti, poseći oštećenu, polomljenu drvnu zapreminu. Tu želim da napomenem da je rizik prilikom seče veliki, da može doći do velikih povreda, nažalost, kod nas za sada nema takvih problema. Nakon uklanjanja te drvne mase koja je polomljena, oštećena, potrebno je ukloniti grane, korovi, nakon toga treba zasaditi biljke i što je najteže, treba čekati 30, 50, 100 godina da šuma dođe na početnu poziciju koju je imala pre ove katastrofe. Ministarka je naglasila da država inače planira povećanje udela šumarstva u ukupnom privrednom i ekonomskom razvoju društva. Međutim, kvalitet naših šuma nije na zavidnom nivou jer 2/3 tog pokrivača čine niske šume koje su krajem prošle godine najviše istradale.